Jedna od značajnijih odluka usvojenih na drugoj sednici lokalnog parlamenta je i odluka o usvajanju lokalnog akcionog plana zapošljavanja opštine Negotin za 2018. godinu. Lokalnim akcionim planom zapošljavanja u našoj opštini za ovu godinu, na koji je pozitivno mišljenje dao i Lokalni savet za zapošljavanje opštine Negotin, mere aktivne politike zapošljavanja biće usmerene ka unapređenju zaposlenosti. Realizovaće se preko Nacionalne službe za zapošljavanje i u saradnji sa opštinom Negotin kroz dva programa. Subvencije za samozapošljavanje, za koje je u budžetu opštine planirano 1.800.000 dinara, i stručna praksa, za koje je izdvojeno 1.200.000 dinara, kao i kroz program organizovanja sajma zapošljavanja. Srbija je ove godine zemlja partner Međunarodnog sajma turizma Holiday i Spa Expo, koji će biti održan u Sofiji od 14. do 16. februara. Ovaj sajam je, kako je saopšteno iz Turističke organizacije Srbije na poslovnoj mapi, već 35 godina, a očekuje se 350 izlagača i preko 20.000 posetilaca. Turistička organizacija Srbije će tokom ove manifestacije promovisati celokupne turističke potencijale sa akcentom na banjski i planinski turizam, kao i na City Break ponudu. U okviru programa promocije Srbije kao turističke destinacije učestvovaće 27 lokalnih turističkih organizacija, turističkih agencija i hotela koji će predstaviti bogatu turističku ponudu naše zemlje. Prema zvaničnim podacima Republičkog zavoda za statistiku u 2017. godini u Srbiji je boravilo 91.233 turiste iz Bugarske, koji su ostvarili 148.823 noćenja, što je 2% više nego u 2016. navodi se u saopštenju Turističke organizacije Srbije. Vlada Srbije donela je uredbu o nacionalnom programu za prevenciju gojaznosti kod dece i odraslih, kroz koju je definisala preventivne mere za zaštitu zdravlja stanovništva. Razlog za donošenje ovog dokumenta krije se u činjenici što je 2016. godine broj odraslih u Srbiji sa viškom kilograma premašio 56% populacije, dok je taj procenat kod mališana i adolescenata nešto manji, kreće se oko 30%. Gojaznost je ujedno postala i uzrok mnogih bolesti koji imaju smrtni ishod, infarkt, moždani udar, zloćudni tumor i organa za varenje, dojki i materice, ali i dijabetes. Alarm za donošenje ovakvog dokumenta bila je posebno zabrinjavajuća činjenica što je gojaznost dece i adolescenata dobila razmere epidemije. Prema istraživanju, deca i omladina u Srbiji svoje slobodno vreme ne provode u fizičkim aktivnostima, već čak 73,3% njih gleda televiziju, slično i sa odraslima, gde je čak 2/3 populacije fizički neaktivno. To je, pored ishrane, glavni razlog za povećanje broja gojaznosti. Reč je o akciji promocije pravilne ishrane, podsticanja svakodnevne fizičke aktivnosti. Uradit će se i nacionalna preporuka za ishranu dece i odraslih, a sa proizvođačima hrane će se pokrenuti akcija za smanjenje soli i šećera i ograničenja sadržaja masti. U celu akciju biće uključene zdravstvene institucije, predškolske i školske ustanove, ali i mediji. U nagradnoj igri Uzmi račun i pobedi, koju organizuje Vlada Srbije, bit će dodeljena 11 stanova, od kojih se jedan nalazi u naselju Beograd na vodi veličine 70 kvadratnih metara. Osim njega bit će dodeljeno još 8 stanova u Beogradu i 2 u Novom Sadu. Dva stana od 70 i 72 kvadrata nalazi se u beogradskom naselju Ivan Ribar. Tri stana od 55, 51 i 54 kvadrata u naselju Zemunske kapije i tri stana od po 52 kvadratna metra na Čukaričkoj padini. Biće dodeljene i dva dupleksa u Novom Sadu površine 116 i 115 kvadrata.
Među najvrednijim nagradama ove nagradne igre su i 100 putničkih automobila Fiat 500L Popstar, ali i brojni vaučeri za kupovinu nameštaja u prodavnicama bele tehnike, prehrambenih i drugih proizvoda u prodavnicama Forma Ideale, Gorenje, Tehnomanija, Gomex i Dis. Nagradna igra biće organizovana u prvom kvartalu ove godine, a prvo izvlačenje očekuje se već 3. marta i ima ukupno 4 izvlačenja. U igri mogu da učestvuju svi punoletni građani koji pošalju 10 fiskalnih računa ili 10 slipova, a minimalni iznos jednog računa je 100 dinara. Zaposleni u Muzeju Krajine u Negotinu sa brojnim gostima u galeriji Mokranjčeve kuće 16. februara proslavili su svoju slavu, Svetog Simeona i Anu. Među zvanicama bili su predstavnici lokalne samouprave kao i direktori svih važnih institucija u gradu. Program je počeo rezanjem slavskog kolača u prisustvu predstavnika Negotinskog pravosveštenstva. Domaćine ove ustanove sa svojim saradnicima, ustanove koja čuva veliku uspomenu na velikog čoveka Stevana Mokranjca, pre svega crkvenog kompozitora, i evo u njegovu čast uvek se peva na crkvenim obredima poput našeg crkvenog hora koji neguje crkvenu muziku. Upravo on je bio i horovođa u svoje vreme ovdje u Negotinu. Čestitajući slavu ime sveštenstva crkvenog hora, želimo da ova ustanova vrši onu ulogu koju je imala u prošlosti, da čuva veliku riznicu Negotina kojom možemo da se pohvalimo ne samo u granicama naše otadžbine, već i van toga. Ovde se brižno čuvaju sva dokumenta iz doba Stevana Mokranjca i uzeli ste i da slavite evo slavu muzeja po čijim okriljem je ova Mokranjčeva kuća. Čestitajući vam slavu, želimo od Gospoda svako dobro, da imate uspeha u radu i da vodite stalno brigu na očuvanju naše velike, pre svega duhovne i kulturne zaostavštine. Sretna slava! Ovo je 4. godina da muzej obeležava svoju slavu. Bili smo u situaciji da druge ustanove, kulture i preduzeće imaju svoju slavu koju muzej nije imao. U tom razmišljanju mi smo u konsultaciji sa sveštenicima izabrali 16. februar, dan osnivanja muzeja 1934. godine, kada su odobrena pravila rada muzejskog društva, koje se u početku zvalo Hajduk Veljko, a kasnije promenom naziva Muzej Krajine, izjavio je Ivica Trajković, direktor Muzeja Krajine u Negotinu. Danas eto muzejska slava Sveti Simeona i Ana, koja će biti obogaćena promocijom knjige autorke Sanje Radosavljević, knjiga se zove U očima posetioca, znači dat je neki pregled rada muzeja kroz pregled zbirki i postavki, ali takođe i kroz neku statistiku broja posetilaca u prethodnim godinama i kroz knjigu utisaka koja se vodi praktično od osnivanja Negotina, osnivanja muzeja, tako da tu možemo da vidimo impresije posetioca muzeja Krajine. Ovo je 4. godina po redu da muzej obeležava svoju slavu i sa tom praksom će se nastaviti i u buduće. I u Kladovskom kraju proslavljen je Sveti Trifun, zaštitnik vinogradara i voćara. U velikoj sali hotela Đerdap, organizacije Udruženja vinogradara i voćara opštine Kladovo i turističke organizacije opštine Kladovo, organizovano je veče vina i ljubavi. Ovo udruženje proslavilo je 20 godina postojanja, a prvi osnivač i najstariji član je Mića Lolić. Udruženje ima podršku i dobru saradnju sa opštinom Kladovo, rekao je zamenik predsednika opštine Dragan Novaković za naš program. Pre svega želeo bih da se zahvalim organizatorima na pozivu i da se zahvalim za ovakvu jednu divnu organizaciju. Preko 100 ljudi je došlo večeras i zaista jedna lepa manifestacija. Nadam se da će još dugo godina da traje. Udruženje koje traje 20 godina govori samo za sebe, kvalitet je tu, dobri ljudi su tu, dobar rad je tu i svako ovo druženje, svako ovo, da kažem, razmjena iskustva je dobra, ne samo za njihovo udruženje, nego za opštinu Kladovo i za celo okruženje.
Hvala im još jedan put na pozivu i želim im puno zdravlja, sreće i veselja i neka im je sretna slava. Ovo udruženje postoji 20 godina. Sa ovom manifestacijom smo krenuli 1998. gde je naš Čika Mića Lolić pokrenuo ovu manifestaciju, a zatim je nastavio jedan naš veoma dobar i veliki ljubitelj vina, Dragoljub Cucujkić, koji večeras nije sa nama. Ovu manifestaciju već toliko godina organizujemo u saradnji sa turističkom organizacijom Kladova. Ovogodišnji domaćin bio je Njemculović Vido iz Vajuge, gde je izvršen obred sečenja kolača i orezana loza. U okviru programa postavljena je izložba fotografija koja prati udruženje od samog osnivanja do danas. Kao i svake godine, komisija je imala težak posao da odabere najbolja vina i rakije. Prva nagrada za bela vina dobio je domaćin Njemculović Vidoje. Čika
Mićo, preni diplomu tamo da te slikaju, da se odnemo ka sebi. I treće mesto nije namešteno, Savić Bogoslav. Skromno. Ovo da ima diplomu. Ovo udruženje će i dalje voditi računa o svojim članovima i pomagati im, a cilj je da se očuvaju autohtone vrste koje pogoduju kladovskom podneblju i uključi što veći broj mladih ljudi koji bi oživeli svoje zapuštene vinograde i voćnjake. U okviru priprema za prolećni deo prvenstva u zoni istog za fudbalere odigrana je prijateljska utakmica između ekipa Hajduk Veljka i Slogi iz Kobišnice rezultatom 3:2 za tim Hajduk Veljka. Nakon odigranog posljednjeg kola u jesenjem delu prvenstva, ekipa Hajduk Veljka zauzima treće mesto sa osvojenih 27, dok je Sloga posljednja sa 13 bodova. U prvoj četvrtfinalnoj utakmici Kupa Srbije za žene u sezoni 2017-2018 košarkašice Hajduk Veljka izgubile su od višestrukog šampiona zemlje i osvajača Kupa ekipe Radivoja Koraća iz Beograda rezultatom 101-52. Po rečima trenera negotinske ekipe Dušana Mandića, devojke su dale sve od sebe da odigraju što bolje ovu utakmicu, bez obzira na to što se već znalo da ekipa Radivoja Korać jača. U negotinskoj ekipi najefikasnija bila je Evgenija Jović sa postignutih 26 poena, a ostale devojke su se potrudile da daju što više koševa. Hala sportova bila je puna, pa podrška našim devojkama nije izostala, a po rečima trenera gošće iz Beograda bile su prijatno iznenađene atmosferom u hali. U 15. kolu druge lige Jug grupe B negotinske košarkašice u petak 16. februara u 17:30 dočekuju na svom terenu ekipu Paraćina, koja je trenutno na četvrtom mestu. U ovom kolu sastaće se i Radnički iz Kragujevca, Palanka 2012 i Trstenik Aktavis Akademi. Utakmica između ekipa Bagdale i Gimnazijalac odigrana je 15. februara i završena rezultatom 64-59 u korist Gimnazijalca. Nakon odigranog 14. kola ekipa Hajduk Veljko je na 7. mestu sa 19 bodova. Na prvoj poziciji je Radnički 2012 sa 28, zatim slede Radnički iz Kragujevca sa 27 i na trećoj poziciji je Gimnazijalac sa 26 bodova. Utakmica između ekipe Hajduk Veljka i Paraćina počinje u 17:30 u hali sportova. Pred nama su sumorni dani u kojima će se smenjivati kiša, susnežica i sneg. Nema naznaka ni da će se u narednih desetak dana vreme promeniti. Bez padavina bit će u subotu i očekuje se nešto prijatnije temperature nego što su bile prethodnih dana. U subotu jutarnji mrazevi, a temperatura će biti od -5 do 0 stepeni. Tokom dana temperatura će rasti i bit će od 3 do 8 stepeni Celzijusa. Jedino u noći između petka na subotu na severu zemlje očekuje se kratkotrajna kiša. Nedelja ponovo donosi na oblačenje, ali i padavine. Očekuju se naizmenično kiša i sneg. Jutarnja temperatura u nedelju će ići od -4 do 0, a tokom dana od 3 do 8 stepeni. U nedelju se očekuje da će u jutarnjim i večernjim satima padati sneg, a da će tokom dana padati susnežica i kiša. Ni za sledeću nedelju nema nekih velikih promjena što se tiče vremena. U ponedeljak se očekuje suvo, ali će zato u utorak, sredu i četvrtak ponovo biti oblačno sa kišom i snegom. Temperatura koju treba da očekujemo je između 0 i 4 stepena. Ovakvo vreme, prema prognozi meteorologa Republičkog hidrometeorološkog zavoda, bit će sve do kraja meseca, kada postoji naznaka da će se vreme malo prolepšati. Alta Boje Negotin, prodajni objekat na Radujevačkom putu. Diskontne cene stiropora i fasade sa garancijom i do 25 godina. Fasadni sistem sa kamenom vunom. Kompletan rigip sistem suve gradnje. Mix sistem Jub, Baumit, Tikurila. Kvalitetna unutrašnja vrata.
nove kolekcije laminata visokog sjaja, brodski pod ekstra kvaliteta, uvozna unutrašnja i spoljna dekorativa, baštanske garniture, ukrasi, lampe, posteljine, zavese, garnišne prostirke, kupatilski nameštaj, tuš kabine, kade, police, ogledala. Za vaše kupatilo samo najbolje. Kolpasan, Grohe, Geberit, Kludi. Široka paleta najkvalitetnije keramike. Polirani graniti u svim bojama. 019-541-485. Alta Boje Negotin.